Jeli, gospodine, šta je bilo? A kad prolazim tamo, nemate, jeli, po žena si. A sad daj gore da jedem, a? Jeli. Jeli, majmunčiću. Ajde, majmune. Koji je to bles? Ajde. Ubedio će ovaj džole da te pokara. Ajde na svoje mjesto, majmune. Ajde. Evo ga. Dobro, ali stigo je žučo tačno na vreme na posao, nije za kasnije. Evo. 6:02. Ali sedi sa ženama, pije kafu, neće se igrati.